Opština Ugljevik izradit će strategiju bezbjednosti i drumskog saobraćaja do 2028. godine, odlučili su odbornici na zasjedanju lokalnog parlamenta. Pored ove raspravljalo se o još 18 tačaka dnevnog reda. Od tačaka koje su danas obilježile ovo skupštinsko zasjedanje, mogao bi da istaknem recimo donošenje pravilnika o dodjeli zemljišta za određene socijalne kategorije stanovništva, gdje ćemo sa određenim međunarodnim organizacijama pokušati da izradimo stambene objekte za te porodice. Najviše rasprave izazvao je predlog rješenja o davanju saglasnosti na cijene komunalnih usluga, koji je na kraju povučen sa dnevnog reda. Ovim putem mogu da slobodno pohvalim organizovanost i predanost preduzeća da pruži najbolje i najkvalitetnije usluge građanima opštine Ugljevik, a ja se iskreno nadam da će u narednom periodu donesen jedan skupštinski zaključak da se usaglasi još par tih komunalnih usluga i mislim da će bez ikakvih problema u narednom zasjedanju to biti i doneseno. Ja mislim da je Skupština donijela jedan zaključak gdje se zadužuje uprava Kompreda zajedno sa predstavnikom državnog kapitala u Kompredu, to je načelnik opštine, da pristupi ozbiljnije i da na narodnom skupštinskom zasjedanju dođe jedan prijedlog rješenja koji bi bio jednoglasno prihvaćen. Polemisalo se i o stanju sporta i sportskih objekata u ovoj lokalnoj zajednici. Od 2007. do 2012. godišta po čitavoj Republike Srpskoj, van Republike Srpske, BiH, dolaze u Ugljevik naša djeca, donose velike medalje, najmanje zlatna, srebrna ili bronzana. I to radimo isto i sa muzičkom školom, sa folklorom. Sad imamo uskoro folklor u Ugljeviku gdje će 5 zemalja doći. Znači, Ugljevik se okrenuo za svojom omladnom i svojom djecom. Odbornici iz Skupštine opštine Ugljevik su prihvatili izvještaj o radu tržišnog, urbanističkog, građevinskog, poljoprivrednog inspektora, inspektora za rad, za hranu i zdravstvenu zaštitu, dok izvještaj komunalne policije nije dobio potrebnu podršku.